Evropska komisija u ekonomskom izveštaju za 2012. godinu predvidela blagu recesiju u evrozoni i stagnaciju u širem delu Evropske unije. Još jedan dan protesta u Grčkoj koja se suočava sa jednom od najgorih kriza u modernoj istoriji. U zemlji koja je u petoj godini recesije sa usvojenim oštrim mjerama štednje, nezadovoljstvo javnosti, kako se očekuje, bit će samo još veće. Izgledi za ostatak Evrope nisu ništa bolji. Visoki zvaničnici Evropske unije kažu da je region u drugoj recesiji za 3 godine. Podaci pokazuju usporavanje u eurozoni i stagnaciju u širem dijelu Unije. Poruka evropskog komesara Olija Rehna u Briselu bila je sumorna. U poređenju sa našom novembarskom procenom pogoršali su se tada izneti izgledi, a rizici porast i dalje postoje. Istovremeno, međutim, postoje nagovešta i stabilizacije, naročito u skorije vreme. Eurozona je poslednji put bila u recesiji 2009. godine, kada se ekonomija smanjila za 4,3%. Ekonomisti navode da je kombinacija visokog državnog duga i sve veće nezaposlenosti sada poništila bilo kakav oporavak od prethodne krize. Smanjenje brutodruštvenog proizvoda za 0,3% u 2012. godini je međutim bolje od procjene MMF-a od 0,5%. IREN smatra da bi i dugoročni izgledi mogli da budu mnogo bolji ukoliko se preduzmu prave mjere. Ova blaga recesija mogla bi relativno kratko da traje pod uslovom da Evropska unija nastavi da donosi prave odluke o, na primer, jačanju finansijskih zaštitnih mera, a članice nastave fiskalnu konsolidaciju i primenu strukturnih mera za podsticanje rasta i zapošljavanja. Ekonomska kriza vjerovatno će povećati jaz između bogatih ekonomija na sjeveru Evrope i onih na jugu koje moraju da otplate svoje dugove. Njemačka i Francuska će po svemu sudeći izbjeći recesiju ove godine uz rast od 0,5%. Grčka ekonomija će se međutim smanjiti za više od 4, a Portugalska za oko 3%. Grčki dužnički problemi doveli su i do velikih gubitaka u evropskom bankarskom sektoru. Neki od najvećih zajmodavaca u regionu, od Njemačke do Francuske i od Britanije do Belgije, saopštili su da su izgubili milijarde dolara na otpisima na grčkim zajmovima. Direktori banaka također upozoravaju da su izgledi za ovu godinu neizvjesni, dok bi i privatni vlasnici obveznica mogli da pretrpe dodatnu štetu ukoliko se grčka ekonomija ne oporavi.